Danas je održana 38. sednica gradskog veća. Većnici su usvojili pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji poslova javno-komunalnog preduzeća Komrad. Pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji poslova javnog preduzeća Novi dom, kao i pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji poslova javnog preduzeća Zavod za urbanizam, kao i javnog preduzeća Uprava Banje. Članovi veća nisu prihvatili amandmane odbornika na predlog odluke o socijalnoj zaštiti i odluke o javnim parkiralištima, dok je amandman Saveta za privredu i saobraćaj na predlog odluke o javnim parkiralištima prihvaćen. Turistička organizacija grada Vranja funkcionisaće u buduće kroz tri organizacione jedinice, na čijem čelu će biti postavljeni rukovodioci, a vođenje ovog javnog preduzeća biće povereno direktoru. Odlučeno je na 37. sednici gradskog veća. Gradsko veće usvojilo je pravilnik o odobravanju projekata u oblasti sporta. Od sada klubovi će podnositi projekte gradu i na osnovu tačno određenih kriterijuma vršit će se bodovanje. Na osnovu toga određivaće se koliko sredstava iz gradskog budžeta će sportski klubovi dobiti za svoje aktivnosti. Realizacija projekta izgradnje višenamenske balon sale u Vranjskoj banji započetog 2013. godine, prema najavama direktora preduzeća Uprava banje Ivice Milenkovića, bliže se kraju. Planirano je da radovi na zatvorenom bazenu dimenzije 20 puta 5 metara, za koje je sredstva u iznosu od 14 miliona dinara obezbedilo Ministarstvo turizma, budu završeni do aprila naredne godine. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i Savet za bezbednost saobraćaja danas su u Odeljenju ginekologije zdravstvenog centra uručili 19 autosedišta za novorođenu decu. Vrednost ove donacije je 80.000 dinara. Zdravstveni centar Vranje dobio je još jednu vrednu donaciju od nevladine organizacije Nexus. Radi se o ginekološkoj stolici prilagođenoj ženama sa invaliditetom, koju je Odeljenju ginekologije donirala Vlada Švajcarske, Evropska unija i Vlada Republike Srbije kroz program Evropski progres. Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama u Vranju podelilo je novogodišnje paketiće za korisnike dnevnog boravka i udruženja u njihovim prostorijama. Podeli paketića prisustvovali su gradonačelnik dr. Slobodan Milenković i zamenik gradonačelnika dr. Igor Antonov. Vreme danas oblačno sa snegom, jedino na severu i severozapadu zemlje očekuje se suvo vreme. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, povremeno i sa olujnim udarima, pa se očekuju i snežni nanosi, naročito u planinskim predelima. Temperatura u Vranju od -3 do 1 stepena Celzijusa.